Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 21. jun 2021. godine. Dva vojna helikoptera stigla su u Čačak kako bi nakvasili teren i na taj način lokaciju dodatno obezbedili od potencijalne pojave požara. Poslednji požar dogodio se sinoć oko 20 sati kada je vatra zahvatila visoko rastinje u krugu vojne fabrike Sloboda, a požar pretio da se proširi do kuća u obližnjim naseljima. Brzom intervencijom vatrogasaca, vatra se nije proširila dalje. Vodenim topovima su ugađali rastinje koje gori. Iako smo se vratili juče kućama, bili smo sinoć spremni ponovo na evakuaciju, ali do toga na svu sreću nije došlo, rekla je za Rinu meštanka Nada Stevanović. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić, predsednica vlade Ana Brnabić i ministarka pravde Maja Popović održali su danas još jedne konsultacije o promeni Ustava u oblasti pravosuđa. Na sastanku se razgovaralo o formiranju radne grupe za promenu Ustava od strane Skupštinskog odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, koja će zajedno sa odborom biti zadužena za sačinjavanje teksta ustavnih amandmana, saopšteno je iz vlade Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstaviće sutra poslanicima u parlamentu izveštaj o toku pregovora sa Prištinom i o stanju na Kosovu i Metohiji. Vučić će na posebnoj sednici parlamenta predstaviti izveštaj o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju u periodu od maja 2019. do juna ove godine, kao i izveštaj o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini od maja 2019. do 15. juna na ove godine. U Srbiji je u poslednja 24 sata registrovano 88 novih slučajeva koronavirusa među skoro 8000 testiranih uzoraka. Od posledica COVID-19 preminule su još 3 osobe. Na teritoriji opštine Stara Pazova 10. dan za redom nije registrovan ni jedan slučaj zaraze virusom COVID-19. Vakcinalni punkt se u sredu, 23. juna, premešta sa Pazovačkih bazena u Centar za prevenciju u Staroj Pazovi u ulici Kralja Petra I. Oslobodioca broj 5 preko puta pošte. Razlog premeštanja je početak kupališne sezone na bazenima. Svi koji su dobili poziv još sutra će se vakcinisati na bazenima, ali od srede vakcinacija će se jedino održavati u pomenutom Centru za prevenciju. Inače, do sada preko 36.000 vakcinisanih, odnosno 2/3 punoletnog stanovništva, opština Stara Pazova je među lokalnim samoupravama sa visokim procentom imunizovane populacije. Irina Nešić, učenica 4.2 odeljenja tehničke škole u Staroj Pazovi, ponela je titulu đak generacije u ovoj školskoj godini. Nakon osnovne škole koju je završila u rodnim Golubincima, ova uspešna devojka je upisala smer tehničar drumskog saobraćaja i kaže da nije ni slutila da će biti ovako zadovoljna. Iz škole odlazi sa mnogo stečenog znanja i lepih uspomena na profesore. Nosilac je Vukove diplome, plasirala se na republičko takmičenje iz saobraćaja, koje nažalost nije održano zbog korona situacije, a u toku svog srednjoškolskog obrazovanja učestvovala je u niz vanškolskih aktivnosti i bila je član vršnjačkog tima za karijerno vođenje. Planira da upiše saobraćajni fakultet. Direktor tehničke škole Saša Đekić je čestitajući maturantima izrazio zadovoljstvo ovom generacijom u kojoj je bilo 3 nosioca Vukove diplome. I dok neki odlaze na visokoškolske ustanove, mnogi koji su se u toku školovanja pokazali odlično u firmama gde su pohađali praksu, odmah nakon dobijene diplome dobijaju i posao, a takvih je preko 20%. Osim u Indiji, ljubitelji joge svaki 21. jun slave kao dan joge i na taj dan iznose prostirke napolje kako bi vežbali. Udruženje Mohanđi Srbija u saradnji sa Himalajskom školom tradicionalne joge organizovali su danas besplatan čas tradicionalne joge za osnaživanje dece i mladih. Domaćin je bila Staropazovačka škola Anton Skala. U dvorištu ove obrazovne ustanove vežbalo se u prisustvu eminentnih joga stručnjaka iz Indije, Mohanđija, svetski priznatog humanitarca i Madhusudana Rajagopalana, direktora Himalajske škole tradicionalne joge iz Indije.
Sutra još toplije, do 36 stepeni sa mogućim letnjim pljuskovima, a do kraja radne nedelje ekstremne temperature i do 40 stepeni u hladu. Pratili ste prve letnje vesti na programu Radio i Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.